Ne znam, jel na snu samo, ili zbilja odlazim često u čudan predeo neki. Tu svako kazuje mesto tragove razorenja. Kiparis zelenotavni i korov širi se samo. I vlažni grobovski vetar okean talasa tamo. I zviždi sa hladnog stenja. I ja, umoran teško, zdaljna nekakva puta, na pustu obalu sedam. I tada, pored mene, mrtvači prolazi sprovod u nemom svečanom hodu, a maske na licu nose i ljudi, deca i žene. Odakle dolaze oni i kuda večito grede taj sprovod s pesmama groznim? I koga odnose oni u krilo večnosti sede u večerima poznim? Ćuteći prolaze oni i večno po mraku blude i od vremena davnih beskrajni okean šumi sumornu i hladnu pesmu, himnu vekova tavnih.